Sednica Skupštine opštine Prijepolje zakazana je za ponedeljak 3. decembar. Na dnevnom redu ove sednice naći će se tačka o pristupanju promjeni statuta opštine Prijepolje. Promjenom statuta opštine Prijepolje promijenio bi se i broj odbornika u Skupštini. Naime, Skupština opštine Prijepolje broji 61 odbornika, što je svrstava u jednu od najbrojnijih lokalnih skupština u Srbiji. Opštinsko veće je predložilo da se ovaj broj smanji sa sadašnjih 61 na 35. Smanjenje broja odbornika za gotovo polovinu u odnosu na sadašnji broj je realno u odnosu na broj stanovnika i broj birača u ovoj sandžačkoj opštini. Na ovaj način će rad odborničkog saziva Skupštine opštine biti znatno efikasni, a doći će do ozbiljne uštede u budžetu. Također, promjenom statuta opštine Prijepolje promijenio bi se i član 34, koji bi u budućnosti glasio: ukoliko sednicu ne želi da sazove najstariji odbornik, sednicu saziva sljedeći najstariji odbornik i tako redom. Odbornik koji je sazvao sednicu predsjedava konstitutivnom sednicom do izbora predsjednika Skupštine. Ono što će se također promijeniti ukoliko se odbornici slože jeste da izbore za savjet mjesne zajednice raspisuje predsjednik opštine, najkasnije 30 dana pre isteka mandata prethodnog saziva mjesne zajednice. Ukoliko odbornici u ponedjeljak usvoje odluku o promjeni statuta opštine Prijepolje, odluka koja se odnosi na broj odbornika primjenjivaće se od prvih narednih izbora za odbornika u Skupštini opštine. Pred odbornicima će se naći i tačka za razmatranje predloga odluke o dodjeli jednokratne novčane pomoći porodiljama koje imaju prebivalište na teritoriji opštine Prijepolje. Sredstva za dodjelu jednokratne novčane pomoći porodiljama obezbeđuju se u budžetu opštine Prijepolje, a koje u 2012. godini iznose 4 miliona dinara. Predloženom odlukom utvrđeni je iznos novčane pomoći porodiljama od 25% od prosječne zarade u Republici Srbiji, bez poreza i doprinosa koji za tekući mjesec iznosi oko 10.000 dinara. Ovom odlukom obuhvaćena je cijela 2012. godina u kojoj su majke dobile decu, kao i način isplate pomoći porodiljama.